javën e kaluar, ishte një... Prošla nedelja je bila još jedna potvrda posvećenosti američkog predsjednika Trumpa Kosovu. Uz zalaganje specijalnog izaslanika Richarda Grenela, ovi napori su formalizovani prošlog petka. Ovo je bio najozbiljniji diplomatski poduhvat u ove dve decenije za Zapadni Balkan. Tokom ovog veoma teškog procesa naišli smo na prepreke, optužbe i zavere sa mnogih strana, jer je formalizacija sporazuma bila prikazana lažno i štetno. Arritëm që në shtëpinë e bardhë të formalizohen këto përpjekje.